Sunce o podnevu, a u dvoru županovu sve pozaspalo od omare. Samo župančići svoje konje u perivoju uz zidove šeću, neka su u hladu. Kako uza zid šeću, tako iznenada čuju. Nešto kuca i udara o kamen. Kuc, kuc. Ovo se župančićima na čudo dalo. Povezali oni konje o jablane i prišli do kamena. Ali ono izvana opet. Kuc, kuc. Prislonili župančići uho o zid i gle, s druge strane čuju kako netko tihano zove. 9, braće moje, otvorite dvore svoje ručicama, pritisnite nožicama, otisnite u... Pogledaše župančići u čudu jedan drugoga. Još ne bijahu živa glasa čuli s one strane zida, ni pogleda nikada bacili preko mira gradskih. Nasmijaše se od radosti, priskočiše kamenu i učiniše kako Toporko bješe rekao. Upriješe sve 9 svoje ručice o kamen, otisnuše se sve 9 nožicama, a Toporko izvana kamen potezao. I malo čas, a sitan Toporko golem kamen prebacio, a u zidu zinula rupa, kao okno maleno. Pa da vidiš čuda čudnovata kad se braća kroz okno ugledala. S polja stoji sitan karav, sirotinja Toporko. Na glavi mu čupava šubarica, na ramenima gola košuljica, a iznutra glava do glavice natiskalo se 9 župančića, rumenih i jedrih ko rumene jabuke. Kalpacim svilom opšiveni, plave dolamice, kaputići zlatom izvezene. A što nas braćom zoveš? Zapitaše župančići. A kako da vas zovem kad sam došao da vam kažem da smo jedan uz drugoga na rodini niknuli i s jednoga se potoka pojeli? Reče Toporko tako, te ispriča župančićima kako je sve bilo. Čudom se čude župančići, jer njih mudroznanci svačemu naučaju, ali im dosada ni o kakvoj rudini, livadici ili tratini ni besjede ne rekoše. Još se više čude gdje imadu eto brata u čupavoj šubarici, sitnog brata s onu stranu zida, a oni jedva i znali da tamo živog svijeta ima. Dok oni u čudu glede u Toporka i slušaju što on priča, dotle se Toporku oči otimaju za gospodskim vrančićima, srebrom osedlanima i za mačevima u braće župančića. Ele, čuda se ne bi nagledao Toporko, ni naslušali župančići i nikad ne bi bilo kraja dječjem razgovoru. Al sa grada zvižnu psar, onaj koji se brine o lovačkim psima, za hrtovima. Trgoše se župančići od oknašca, kako ih hrtovi ne bi izdali, a Toporko, hitar, opet kamen na oknašce navalio. Nego si prije braća tvrdu vjeru dala da će se na ovom oknašcu sastajati. Sutradan zora lijepi danak izvela. Lijepi danak, al dobra ne nosi. Župančići, kako u zoru ustali, tako se pred svojim šatorima sastali.
Svu noć snivali o šumi, o rudini, o potoku, o kuni i o lasici, o svemu o čem im Toporko bješe pričao. I rekoše jedan drugome: da umolimo oca, svjetloga župana, neka nam izvede dvoru pred zidove, da vidimo što je on kraj zida. A desilo se, te baš toga dana župan jašiti izvolio. Bijaše on naredio dvorskome da će dvorski s njime projašiti županijom. No kad sinovi župana saleteli molbom da s njime jašu, pomisli župan: podrasli su momčići, neka oni prođu sa mnom kroz županiju. Dozove župan Jurina Dvorskoga i reče mu: poslušaj me, desna ruko moja, nemoj sedlat svojega žerava, već ti sađi u podrume moje, pa ti biraj bijelca najboljega i najbjelijega. Osedlaj ga sedlom opšivenim, pokrivaj ga pokrovom od zlata. Još osedlaj 9 vrsnih konja, mali konji, al su vatra živa. Kad to dvorski čuo, od jada se u licu sav prometnuo, gdje župan njegova konja odručuje, a 9 vrančića naručuje. Dobro znade dvorski za koga su vrančići, no kako bi malo daha uhvatio, upita on: a za koga bijelac, a za koga vranci? Radostan župan i ne vidi gdje dvorskoga zelen jed oblijeva, nego njemu lijepo odgovara: bijelca izabrana za mene, župana, a 9 vrančića za 9 župančića. Starijemu prigovora nema. Utegnu dvorski dušu u se i učini kako mu župan naredio. Pa kad posjedaše na konje župan i sinovi, i kad sluge raskriliše vrata, pa kad sinu preko polja ravna krasan junak sa 9 junačića, o mili Bože, do neba krasote, kao da je mjesec izveo Vlašiće. Pročulo se: ide župan sa sinovima. Pa kud prohode, tud nahrupilo malo i veliko. Dohitale žene sa dječicom, izašli starci i muževi, svjatili se starješine i kmetovi. Kliču žene i dječica, klanjaju se ljudi svjetlome pohodu, kape skidaju starješine i kmetovi. Sve to gleda dvorski, koji bijaše ostao u dvoru na zidini. Gleda dvorski upravitelj i srce mu se u otrov prometnulo. Oči su mu kano 2 guje. Bješe se dvorski odavna ponadao velikoj časti u župana bez sinova. A sad, eto gleda, gdje župana okružili sinovi, te se sjaju kano zlatna zrnca oko kamena dragog. Kad se dosad županu jašilo, ja sam s njime konjica igrao. Kad se njemu kmetovi klanjali, i meni su počast davali. Kad su njemu skutove ljubili, i moje su halje doticali. A sad gleđi, dok se sunce 2-3 put povrati, župančići će ocu uz koljeno sjediti, oni će stol njegov kititi, a domala će mu i na zboru svjetovati. A za mene, dvorskog, ni znati se neće. Uskipilo srce u zlotvora, udario gradskim vratima da su sve zidine zadrhtale, ostavio sluge da čekaju župana, a on ode do odvorca svoga. No, poginuće, vjere mi župančići, hoće,
baš od ove moje ruke, reče dvorski upravitelj svoj ženi. Ako neće danas, sutra će. Ako neće sutra, hoće bilo kada. Ništa se žena tome ne začudila, jer ona ovo bijaše i nakanila svakim danom mužu govoreći. Ha, nikuda od sluge, moj golube. Ili opet ovako. Mlad, dvorio si jednog gospodara, a star, dvorit ćeš ih 9. Reče dakle dvorski ženi da mu iznese najbolju sjekiru. Donese žena sjekiru, ali na sjekiri toporište pretrunulo. Sjeti se dvorski onoga grabića u starog drvodjele. Ha, ha, a gle, nasmija se zlotvor. Ne znaš gdje će ti što poslužiti. Nekad drven bratac živu braću mori. A nije znao dvorski što je ono bilo od grabića. Istoga dana pođe on do starog drvodjele. Drvodjela i baba sjedili na pragu. Jeza spopade starca kad vidje kako njemu prihodi dvorski, mrk kano oblak. Ej, ljenčino, kuda grabić moj? Zar je malo vremena prošlo otkad ti ga dadoh? Da ga nijesi kuda iskvario, vikne dvorski. Srsi prođoše starca. Spasa nema, pomisli on i ustade, skine kapu, pokloni se pred dvorskim i htjede da mu sve ispripovjedi. Ali se baba u živi tren protiskala pred starca, stupila dvorskom i rekla. Živ bio gospodaru, eno grabića pod krovom na kolibi. Znaš li kako ti zdravlja da je trebalo drvo dobro osušiti? Hoćeš li valjano držalo da imaš? A do sutra, evo toporišta izdjelana. Brži je tvoj jezik, babo, nego li su ruke ovoga starca koji se, evo, zalio olovom pa šuti ko Nijemac. No, neka bude. Do sutra toporište, ali nemoj da mi podvališ drugo drvo. Poznaću ga, jer treba da je u drvetu srce crveno. Ode dvorski, a drvodjela reče baki. Propado smo, ženo. Iskutriše se jadni na pragu, premišljajući svoju nevolju. U to i sumrak, a lutonjica Toporko iz šikare ispanuo. Drvodjela i baka odmah mu ispričaše jade svoje. Naheri Toporko šubaricu, turi tanašne ručice u žepove truljavog zobunčića, kratkoga kaputića, raskreći nožice i zamisli se. Dugo premišlja Toporko, a onda odjedared reče. Mili moji, ovoga mi sami nikada ne odgatasmo. Vi čekajte ovdje, a ja idem da upitam savjeta onoga koji je mudriji nego li smo mi. Nestade Toporka u sumraku. Izgubi se preko livada i kroz šikaru. A drvodjela i baka tužno sjede i čekaju. Dobrano čekali, već se i mjesec pomolio. Kada leto ide Toporko sve trki mice k njima. Mjesečina jasna, trava visoka, a sitan Toporko po ugaženoj stazi trči kano miš po brazdi. Ne bojte se, starci moji, reče Toporko stigavši do njih. Evo meni savjeta, a vama eto vašeg grabića. Nego, kad budeš toporište tesao, dobro čuvaj srce u grabiću, ako sam ti drag. Još Toporko bacio baki šubaricu u krilo.
Čuvaj mi, bako, moju šubaricu, da imam na što da se vratim kad službu obavim. Pa se onda zatrči 2-3 koraka po travi. Sagne se malešanu trku, pa eto ti ga na. Prebaci se naglavce u travi upravo pred starcima. I kako se prebacio, gle čuda. Starcima do nogu leži onaj grabov panjić, a toporku ni traga. Komu žao, komu drago. Drvodjela ončas dohvati bradvicu i počne izdjelavati toporište, a baka sva tužna briznu u plać, što joj nestalo onog prkonjice. Pa ne zna što će od tuge i žalosti, nego stala grliti i ljubiti onu čupavu šubaricu, što joj jedina ostade. Izdjela od drvodjela još istoga večera toporište i odnio ga sutradan dvorskome. A dvorski, ugledavši crveno srce na toporištu, reče: Dobro si me poslužio, starče. Poštena ti brada.